dan ćemo snimati novi klip, a to je prvi klip PES16 i na početku pozdrav za mog druga Vladana i mi krećemo da igramo Pro Evolution Soccer 16. I evo naša je prva lopta. Ne, igraj to bolje. Igrao bi na džojstiku, ali nešto neće. Ne smije. Bravo. Luis Suarez. Luis Suarez. Ljudi, za sad je 0-0. Daniel Alves. Što sam se zmenio? Luis Suarez. Nemoguće da odbranio. A ga opet Luj. Pa dok on šutne, brate, nema. Šta je ovoga? Me zezao cijelo vrijeme. I to bi bilo to za prvo polovrijeme. Barsa i ovi god da se zovu, nema veze ljudi. 0-0, valjda ćemo dati u prvom polovremenu gol. Ajde. Idemo na drugo polovrijeme, sada njihova lopta. Ne smije nam pomoći. Luis Suarez, evo prilike za Barsu. Luis
Suarez! Pa šutni to prije, šta čekaš 5 sati, jebote. Še. Šutni je. Joj, dok ono bazi. Probij ga! Tako se daje ljudi gol. Andres Iniesta odgledat ćemo replay. Gledajte ljudi. Kuda krenu tu. Sjajan, ne mogu da vjerujem. Andres Iniesta, pukla je golman. Svaka čast. Mi ćemo ljudi igrati kupi, imam i sve države i sve, i svi timove, znači, ajde Suarez. Evo ga Leo Messi, ko obožava Messi, nek ostavi like. Biće konja za nas. Tu nije bilo neka greškica. Pa Messi, brate mili. Oma prilika sjajna, nećemo gledat. A daj. Jedini strelac gola je Andres. Ljudi, imaju ovi protivnički tim više sreće, nešto. Više sreće nego šta. Joj, pa kako ovo, ljudi? Šta, kako ovako ne mogu da mogu? Ok. To je njihov golman. I to bi bilo to. Ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ovo je bio Stefan i snimali smo PES 16. Pozdrav za mog druga Nemanju i on isto snima. Pozdrav za Vladana Jankovića. Pozdrav za moj razred 7.1. Da ne nabrajam koga god. Znači, nebitno. Mi se vidimo u sljedećem klipu i to bi bilo to.